Vaskršnje slovo svetog Jovana Zlatoustog. Ako je ko pobožan i bogoljubiv, neka nas se naslađuje ovim divim i svijetlim slavljem. Ako je ko blagorazuman sluga, neka radujući se uđe u radost Gospoda svoga. Ako se ko namučio postajeći se, neka sada primi platu. Ako je ko od prvoga časa radio, neka danas primi pravedni duh. Ako je ko došao posle trećeg časa, neka praznuje sa zahvalnošću. Ako je ko stigao posle šestog časa, neka nimalo ne sumnja, jer ničim neće biti oštećen. Ako je ko propustio i deveti čas, neka pristupi ne kolebajući se nimalo. Ako je ko stigao tek u 11. čas, neka se ne plaši zakašnjenja, jer ovaj divni gospodar prima poslednjeg kao i prvog. Odmora onoga koji je došao u 11. čas, kao i onoga koji je radio od prvoga časa. I poslednjeg miluje, i prvoga dvori, i onome daje, i onome daruje. I djela prima i namiru cijeliva, i djelanje cijeni, i prinos hvali. Stoga dakle uđite svi u radost Gospoda svoga, i prvi i drugi platu primite. Bogati i ubogi, jedni s drugima likujte, uzdrživci i lenjivci dan poštujte. Vi koji ste postili, vi koji niste postili, veselite se danas. Trpeza je prepuna, naslađujte se bogato svi. Tele je ugojeno, neka niko ne iziđe gladan, svi uživajte u bogatstvu dobrote. Neka niko ne oplakuje siromaštinu, jer se javi opšte carstvo. Neka niko ne tuguje zbog grijehova, jer oproštaj zasija iz groba. Neka se niko ne boji smrti, jer nas oslobodi spasiteljeva smrt. Ugasi je onaj koga je ona držala, zapljeni ad onaj koji siđe u ad, ugorča se ad okusivši tijelo njegovo. I predviđajući to, Isaija zaklikta, ad se ugorča, susrešite dolje. Ugorča se. Ugorča se jer opusti. Ugorča se. Ugorča se jer bi ismijan. Ugorča se. Ugorča se jer umrtvi. Ugorča se. Ugorča se jer bi srušen. Ugorča se. Ugorča se jer bi okovan. Ugorča se. Primi tijelo Hristovo, naiđe na Boga. Primi zemlju, a svete nebo. Primi ono što vidje, a pade u ono što ne vidje. Smrti, gdje ti je žalac, ade, gdje ti je pobjeda. Vaskrse Hristos i ad se sropošta. Vaskrse Hristos i padoše demoni. Vaskrse Hristos i raduju se anđeli. Vaskrse Hristos i život živuje. Vaskrse Hristos i nijednog mrtvog u grobu. Jer Hristos ustavši iz mrtvih postade prvi na preminulih, njemu slava i vlast kroz za sve vjekove. Amin.